Svečanost je predstavljena publikacija i emitovan dokumentarni film Upoznajmo nacionalne manjine. Riječ je o izuzetnom projektu koji je doprinio podizanju svijesti učenika osmih razreda, ali i šire javnosti o nacionalnim manjinama, rekla je Monja Kasalović, načelnik Odjeljenja za društvene djelatnosti grada Prijedora. Grad Prijedor je inače poznat u okruženju kao primjer dobre prakse kada se radi o promociji nacionalnih manjina, zaštiti njihovih prava, kao i toleranciji različitosti. I u tom smislu grad Prijedor je već više decenije učestvovao u mnogim različitim projektima kojima se unapređuju prava nacionalnih manjina. Uručene su nagrade najboljim ekipama sa kviz takmičenja učenika 12 prijedorskih osnovnih škola o poznavanju nacionalnih manjina koje je održano u februaru na prvoj manifestaciji Upoznajmo se. Koordinator projekta i predsjednik Udruženja Slovenaca Lipa Alenka Uduć rekla je da su najuspješniji bili učenici osnovne škole Dositej Obradović, dok je drugo i treće mjesto pripalo ekipama osnovne škole Branko Ćopić. Ovaj projekat je značajan iz razloga da naši sugrađani, znači koji nisu iz reda nacionalnih manjina, još malo više upoznaju nacionalne manjine u smislu da upoznaju više od onih četiri koje imaju u gradu. Znači u Bosni i Hercegovini ima 17 nacionalnih manjina, a u našem gradu imamo registrovana 4 udruženja nacionalnih manjina. Cilj projekta je promovisanje i poboljšanje položaja nacionalnih manjina, jačanje institucionalne saradnje, rješavanje potreba manjina u oblasti tradicije, kulture, istorije i jezika. Po riječima Milice Kotur, predstavnice Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske, u toku je konkurs za sufinansiranje projekata nacionalnih manjina koje ovo ministarstvo raspisuje svake godine. Prošle godine finansirana su 24 projekta koji su dali značajne rezultate. Veoma značajni projekti koji su dali velike rezultate. Dio tih projekata su vezani pojedinačno za udruženje nacionalnih manjina, a dio projekata je vezan za Savez nacionalnih manjina koji okuplja sva udruženja nacionalnih manjina koji su ovdje na našim prostorima. Predsjednik Saveza nacionalnih manjina Republike Srpske Franjo Rover izrazio je zadovoljstvo načinom na koji je u Prijedoru realizovan projekat Upoznajmo nacionalne manjine, te za jun ove godine najavio republičko takmičenje u Trebinju. Ovaj projekat koji smo radili sa gradom Prijedorom i sa Prnjavorom i sa ove druge tri lokalne zajednice u Republici Srpskoj je jedinstven projekat na Balkanu, jedinstven projekat u regionu. Suživot, tolerancija, to je ono što mi želimo. Projekat Grada Prijedora Upoznajmo nacionalne manjine sprovodi se u okviru projekta Jačanje zaštite nacionalnih manjina u Bosni i Hercegovini uz podršku zajedničkog programa Evropske unije i Savjeta Evrope Horizontalna facilitacija za Balkan i Tursku. Njegova ukupna vrijednost je 11.000 evra, od čega je Grad Prijedor učestvovao sa 1.000 evra. Partneri u projektu su Prijedorska udruženja nacionalnih manjina, Savez nacionalnih manjina Republike Srpske, Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske i Republički pedagoški zavod.